Voda sa Miljakovačkog izvora je po fizičko-hemijskom sastavu ubedljivo najkvalitetnija voda u Beogradu. Ima kalcijuma, ima magnezijuma i nema nitrata, što bi značilo da mogu da je koriste čak i novorođene bebe. Nažalost, odlukom privremenog organa grada Beograda od 2014. godine, ovaj izvor je doveden u veliku opasnost. Građani okupljeni u Udruženje građana, čuvari izvora, napravili spisak zahteva za spas ovog izvora. Kandidati grupe građana, Šta radite bre Marko Bastać, trudit će se i borit će se da ispune naše zahteve ukoliko budu imali priliku u gradskom parlamentu. Uz borbu za ovaj izvor pokrenut će inicijativu da se svi izvori u Republici Srbiji proglase javnim dobrom i spasu od katastrofe. Šta radite bre? 6 i tačka.